Došlo vrijeme i za pregled štampe. Čitamo najvažnije naslove. Pobjeda danas piše, analiza Ministarstva kapitalnih investicija otkrila razmjere masovnog partijskog zapošljavanja u oči predsjedničkih i parlamentarnih izbora. Za 3 godine u energetskom sektoru zaposleno gotovo 1100 radnika. Hrvatski ministar vanjskih i evropskih poslova dao bezuslovnu podršku lideru Hrvatske građanske inicijative Adrijanu Vuksanoviću. Grlić Radman, nećemo dopustiti da Hrvati ponovo budu meta javnih progona kao 1991. Bivši sudija Evropskog suda i jedan od autora koncepta za miroljubivo rješavanje pitanja Srba u Hrvatskoj, profesor dr. Nebojša Vučinić, neprihvatanje plana Z4 jedna je od najvećih grešaka velikosrpskih elita. Za tužilaštvo nema prekršaja u izjavi Đurovića da mrzi muslimane i protjerivanje porodice sa plaže. Porodica tvrdi da je otjerana jer je djevojka nosila burkini. Ministarstvo rada i socijalnog staranja odobrilo preko 28.000 eura organizaciji čiji je izvršni direktor Mita Radonjić ovog puta da brine o starima. Država ponovo finansira NVO osuđivanog nasilnika. Policija je izuzela snimke sa videonadzora koji pokrivaju područje oko kuće službenika UX-a Gorana Đuričkovića u Spužu. Eksplozivnu napravu postavili ispod ograde. Ovo su naslovi u Pobjedi. Vijesti danas pišu kako je rastao javni dug i na šta je trošen. Prvi put nakon nezavisnosti u protekle 2 godine smanjeni iznos javnog duga. Državni dug ispod granice kriterijuma od 60% BDP-a. U naredne 4 godine na naplatu dolazi 2,5 milijardi starih obaveza. Cilj je dio vratiti iz redovnih prihoda. Jedino je mandatar jasan. Predsjednik Crne Gore Jako Milatović danas završava konsultacije. Aktivirana naprava ispred kuće zatvorskog čuvara i djeca drhtala u eksploziji bombe. Spajić je dao dokaz o otpustu iz državljanstva Srbije. Formiran krivični predmet u vezi sa prepisivanjem na eksternoj maturi, tužioci češljaju postupanje nadležnih. Ekonomski blagoslov ili prokletstvo. U globalizovanoj ekonomiji postoje brojni razlozi za sumnju da će svi jednako osjetiti potencijalne koristi od vještačke inteligencije. To su naslovi koji su kod mene. Slični naslovi u Danu također. Završuje ta konsultacija i eksplozivna naprava, nažalost, koja je juče bačena na kuću Gorana Đuričkovića. Naslovi su sljedeći. Sada je na Spajiću da bira koju će nestabilnu vladu formirati. Eksplozivom na kuću komandira ugrozili i dječje živote. Osim toga, nastavljaju se sukobi i nesporazumi u Andrijevici. Odloženo zasjedanje na kojem je trebalo da se raspravlja o smjeni predsjednika opštine Željka Ćulafića. Grupa građana zauzela salu Skupštine opštine Andrijevica. Cetinsko tužilaštvo obustavilo istragu protiv Denisa Bećirovića, jednog od osumnjičenih za upotrebu hemijskih sredstava na Cetinju. Sud izdvojio dokaze, policajac oslobođen. Ministarstvo odbrane planira da obnovi vozni park putem finansijskog leasinga za 5-godišnji period. Za nabavku novih vozila daju 3 miliona eura. Strategija razvoja mobilnih komunikacijonih mreža pokazuje da je digitalna transformacija jedan od prioriteta Crne Gore u narednom periodu. Univerzalna pokrivenost 5G mrežom do 2030. godine. Na naslovnici večernjih novosti, pismo zapadnih političara Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije. Pritisnite jače Vučića, ne popuštajte više Beogradu. Također, osvrt na dešavanja na Kosovu i Metohiji na naslovnici politike. Vladimir Lučić, generalni direktor Telekoma Srbije za politiku, izjavio Kurti ukida Srbima pravo na informisanje nakon odluke Prištine da ukine MTS DOO. Ovoga jutra sa nama u studiju funkcioner Nove Srpske demokratije Nikola Goranović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav svim gledaocima. Hvala vama što ste se odazvali još jednom. Evo, krenut ćemo od političkih dešavanja. Dakle, danas se završavaju konsultacije u izboru mandatara. Međutim, i dalje ostaje nejasno ko bi mogao da čini stabilnu ili nestabilnu vladu. Ono što je negdje novo jeste da bi možda dijelovi koalicije zajedno također mogli biti učesnici poput socijaldemokrata i kao albanske alijanse. Pa evo, vidjeli smo da su konsultacije privedene kraju i imali smo priliku da čujemo šta kažu nosioci tih izbornih lista. Ono što se da zaključiti jeste da gospodin Spajić trenutno nema blanko 41 potpis za formiranje vlade.
I ono naravno što se vidjelo iz tih stavova nosioca lista jeste da su oni činioci za koje se očekuje da će biti dio vlade, dakle, rekli da se zalažu za širu koaliciju. To je, dakle, juče i gospodin Pavićević rekao, koji naravno sebe vidi kao svoju političku partiju, vidi kao dio vlade, također rekao da očekuje širu koaliciju, iako podržava naravno gospodina Spajića za mandatara, ali u tom slučaju očekuje da se formira šira koalicija. To smo naravno vidjeli. Tako je, to smo vidjeli iz izjave gospodina Jokovića, iz izjave gospodina Mandića i gospodina Kneževića, tako da je to ono negdje za što smo i mi naravno od samog starta govorili, da stabilne vlade nema bez koalicije za budućnost Crne Gore. Naravno, vidimo sada da tu provijava neki stavovi da bi neki dijelovi koalicije koji su bili dio koalicije sa Demokratskom partijom socijalista mogli biti dio te vlade. Naravno, mi u svakom slučaju mi ne možemo da podržimo to da, na primjer, Socijaldemokratska partija bude dio vlade. To je neshvatljivo, naravno. Mislim da gospodin Spajić će mudro da razmišlja i da naravno neće takvu političku partiju prihvatiti da bude dio vlade. Naravno, što se tiče manjinskih partija, mi nemamo ništa protiv da oni budu dio te vlade. To je na gospodinu Spajiću da vidi kako će definisati u krajnjem tu raspodjelu unutar vlade i kako će se finiširati ti pregovori. Ono naravno zašto smo mi, što ponavljamo konstantno, jeste da se ispoštuje izborni rezultat građana i da svi dobiju onoliko mjesta koliko su im i građani to dali. Taj princip 7 o kome se toliko govori. Upravo juče Srđan Vukadinović, politički analitičar, kazao da vlada PES-a, koalicije za budućnost Crne Gore i Demokrata, garantuje punu stabilnost. Dok politički analitičar Miloš Bešić smatra da zbog ideologije ili zbog broja poslanika koji će podržati buduću vladu, on smatra da će ona biti nestabilna. Pa evo, vidjeli smo, gospodin Vukadinović iznio je taj stav da ove tri ključne koalicije treba da formiraju vladu. Mi se nadamo da će tako da bude. A što se tiče izjave gospodina Bešića, ne bih se složio sa njim. Prvenstveno što vidjeli smo i izjave i sva tri činioca te buduće, ako se desi stabilne vlade, jeste da se ti neki međunarodnom, da će se prihvatiti te neke trenutne međunarodni stavovi kojima je Crna Gora trenutno na kojem se nalazi. Tako da, apsolutno što se tiče spoljne politike, ona se neće u ovom momentu mijenjati ako dođe do tog dogovora, tako da ne vidimo zbog čega bi se dešavalo neke trzavice unutar te vlade. I u svakom slučaju vlada će biti stabilna jer će se formirati na tim postulatima koji su predloženi. Tako da ne vidimo naravno šta bi moglo tu da ugrozi stabilnost vlade, i ono što jeste najvažnije jeste da se ona što prije formira. Da prokomentarišemo jedan ekonomski naslov, tačnije dva, jedan je u Vijestima, jedan u Pobjedi. Kako je rastao javni dug i na šta je trošen? Prvi put nakon nezavisnosti u protekle dvije godine smanjen iznos javnog duga. To je naslov u Vijestima. Dok Pobjeda piše reakcije na hvalisanje ministra financija Aleksandra Damjanovića o stanju u državnoj kasi. Nemamo suficit od 169, nego deficit od 20 miliona. Ekonomski analitičar Mirza Mulešković upozorava da je navodni suficit rezultat prekida hedging aranžmana, što je 60 miliona, jednokratnih donacija i pomoći od Evropske unije, što je 27 miliona, prihoda od ekonomskog državljanstva 34 miliona, te nedovoljne iskorištenosti kapitalnog budžeta. Da li smatrate da ima, gospodine Goranoviću, ovakvih, nisu zloupotrebe, ali u suštini ovakvih predstavljanja brojki? Pa imali smo priliku, to je uvijek da se dešava, da predstavnici vlade naravno žele nekako politički malo da fingiraju te rezultate. Međutim, ono što se da zaključiti iz ovoga trenutnog izvještaja gospodina Damjanovića, ja bih rekao da je
da smo imali priliku i ranijih vlada uvijek da se dešava da, na primjer, kapitalni budžet da ne ide po planu, dakle da se ne sredstva nisu dakle utrošena u velikoj mjeri. To se ponavlja i ovoga puta. Naravno, tu su još neke stavke poput hedging aranžmana i poput prihoda od ekonomskog državljanstva, što naravno nije sporno. Tu naravno postoji jedna stvar, da ova trenutna vlada jeste, dakle, mogla je da se zaduži više stotina miliona, ona to nije uradila. Dakle, zadužila se stotinu miliona, a mogla je mnogo više, jel tako? Bilo je po planu, dakle, nije, financije jesu stabilne, da li može biti bolje, može, ali financije su u svakom slučaju stabilne. Tako da i do kraja ove turističke sezone očekuju se još veći benefiti. Ono što se može vidjeti iz toga javnog duga jeste da on u udjelu u bruto domaćem proizvodu, dakle, on je sve manji. I dakle, ako se sjetimo, pošto se tu dakle pominje zašto smo se zaduživali, dakle, ako se sjetimo, često su se država se zaduživala samo za potrošnju sistema, dakle, a ne za ulaganje i za jačanje ekonomije. Dakle, sada imamo situaciju da su financije malo stabilnije i dalje nemamo takva ulaganja. I dalje nemamo takva ulaganja, ali evo, imali smo jedino ulaganje koje je ovako bilo vidljivo za građane, jeste ulaganje u autoput. Dakle, sva buduća ulaganja trebalo bi da budu u tako neke investicije koje realno potpomažu razvoj ekonomije u Crnoj Gori. Međutim, ono što je problem jeste, evo, tu se pominje da će Crna Gora u narednih 5 godina trebati da vrati preko 2 milijarde. Do 2025. 2,5 milijarde. 2,5 milijarde eura. To jeste problem koji također nam možda malo drugačije pokazuje sliku realnog stanja u ekonomiji, iz razloga što bi Crna Gora trebalo, evo, godišnje da vrati po 500 miliona eura, tako da u samom startu bilo koja vlada da uzme, u problemu smo. Tako da stanje u budžetu treba da bude mnogo, mnogo dobro da bi mogli da budemo u suficitu. Da. Tako da... Kada već, evo, pravimo analizu dva mišljenja i dva stava, da li je 42. pa i 43. vlada, da kažemo, preuzela financije koje su mogli da unaprijede, dakle, da rade na unapređivanju ekonomije, ili u suštini bilo krpljenje rupa u budžetu, ne. Jer ovaj dug je upravo zaostali dug koji je... Ne, apsolutno, vlada koja je formirana posle 30. augusta je bilo u jednom ogromnom problemu. U tom momentu su bile najgore moguće državne financije i tadašnja vlada je prosto morala da se zaduži, zadužila se preko 700 miliona eura da bi mogla da realizuje one obične troškove, to je da isplaćuje plate i penzije. Tako da su automatski bili u problemu, ali vidimo da sada evo, došli smo do tog momenta, ako je ta prva vlada morala se zadužiti 700 miliona eura, vidimo da ova sada vlada se zadužila za sada samo 100 miliona eura. Tako da po samom tom jednom pokazatelju vidimo da je stanje u javnim financijama mnogo bolje nego u početku. Ne znam koliko imamo još vremena, prokomentarisao bih također predsjednik vlade Dritte Nabazović, učestvovaće na Bledskom strateškom forumu i poručio je da Evropska unija ne smije usporiti integracije Balkana. Gospodin Nabazović kao da je malo skeptičan u brzini procesa pregovaranja za ulazak u Evropsku uniju i konstantno pominje regionalnu saradnju koja je svakako jako bitna. Pa dobro. Jasan je taj stav da i prosto imali smo situaciju da je nekako vidljivo da se čelnici Evropske unije nekako se, što bi se reklo, umorili od proširenja, to jest bave se nekim drugim problemima. Znamo i svi mi da Evropska unija da je imala i nekih svojih unutrašnjih problema i po pitanju Velike Britanije i po pitanju odnosa unutar same Evropske unije i njihovih spoljne politike. Dakle, oni su se malo više bavili svojim problemima nego što su se bavili nama i proširenjem same Evropske unije. Ono što se nadamo da će nakon ovih međunarodnih problema ili rata u Ukrajini i sličnih dešavanja, da će se Evropska unija opet okrenuti malo ovako kvalitetnije na naš region i da će se ubrzati sami proces pristupanja Evropskoj uniji. Znamo da je Crna Gora
u tom integracijama bila je ovako što se kaže na prvom mjestu, međutim i mi smo sami sa naše strane dosta smo usporili taj proces i onda se nadamo da će naravno ova vlada koja bude formirana da će se posvetiti procesa pristupanja i da ćemo u nekom, što se kaže, za nekih 4 do 5 godina moći da budemo makar spremni u potpunosti da ispunimo sve naše uslove koje budemo trebali i da ćemo biti spremni za pristupanje u samu Uniju. Ima još jedan interesantan naslov u pobjedi koji možemo prokomentarisati. Stručnjak zabrinjava porast interesovanja mladih za igre na sreću. Čak 69 kladionica radi u Bijelom Polju. A pri neki dan smo u ovom studiju čuli da opština Mojkovac nema stomatološku ambulantu. Jesmo li možda zanemarili neke bitne stvari u životu? Ili ulagali u pogrešne stvari? Ili ulagali u pogrešne. Pa u svakom slučaju jesmo i kada se dešavaju krize i možemo reći i financijske, ali i svake druge i moralne i duhovne krize u društvu, ljudi pribjegavaju nekim stvarima, bezvrednim stvarima, što bi se reklo. To imamo slučaj, to je ekspanzija, dakle, kladionica se kreće prije nekih 15 godina kada smo jednostavno doživjeli ekspanziju u svim gradovima, veliki broj kladionica, to jeste zbog apsolutne krize na svim nivoima u društvu, doživjeli smo to i sada jednostavno ljudi su u to ušli, navikli su se da se, što bi se reklo, kockaju, da se nekako... Bijeg od realnosti. Tako je, bijeg od realnosti i prosto... To je neki problem koji država nije baš u mogućnosti da to riješi u nekom kratkoročnom periodu, ali u dugoročnom periodu. Dakle, bitno je da se u društvu, jeli, da su bolji uslovi života i da se nekako podignemo kvalitet života na svim nivoima, da ljudi se nekako ipak okrenu pravim vrijednostima porodici, a nikako da svoj život i svoje vrijeme posvećuju toliko kladionicama koliko je sad to stvarno trenutno koliko ljudi... Koliko je to zastupljeno kod nas. Zaista mi je ovaj naslov privukao pažnju. Morala sam da prokomentarišemo. A sada da se osvrnemo i na jučerašnji događaj. Aktivirana eksplozivna naprava ispred kuće zatvorskog čuvara Gorana Đuričkovića i djeca drhtala u eksploziji bombe. Kako smo do ovoga došli? A sjetimo se da smo u decembru imali upravo napad na kuću gospodina Spasojevića, također službenika UIKS-a. Jeste, dakle, imali smo, dakle, to se ponavlja konstantno, dakle, bivšem direktoru istražnog zatvora imali smo situaciju da mu dva puta podmeću bombu. Sad, dakle, ovo to se ponavlja. To su apsolutno, mislim, ozbiljni problemi. Država bi trebalo da može da zaštiti svoje službenike koji se, dakle, posebno njih koji se bave tako delikatnim poslovima. Ono što jeste naravno problem što se tiče bezbjednosti, to je problem koji smo, vidimo da je problem na svim nivoima, dakle, problem bezbjednosti i obračuna sa organizovanim kriminalnim grupama. Ono što se nadamo jeste da će država uspjeti da suzbije taj problem i da se ovakve stvari ne dešavaju, jer to su stvari koje ulivaju neku nesigurnost građanima, dakle, i naravno i službenicima koji se bave tim opasnim poslima, dakle, njima je potrebna sigurnost. Pogotovo kada vam je u kući dvoje maloljetne djece. Tako je, apsolutno, i to je taj slučaj koji se desio jeste iz razloga da bi se zastrašio on, ali vjerovatno i da bi se zastrašili drugi službenici kako ne bi radili svoj posao onako kako treba, već bi, kako bi od straha odustali od... Već kako njima odgovara. Tako je. Gospodine Goranoviću, isteklo nam je vrijeme za pregled štampe. Vjerujem da će biti prilike da se opet vidimo. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vam. Poštovani gledaoci, pravimo kratku pauzu, gledamo reklame, onda počinjemo sa našom temom jutra.